A da bi obezbijedili egzistenciju, pored podizanja djece, moramo i da radimo, a kako bi svojim zaposlenima pomogle, nekada su kompanije u Crnoj Gori imali svoja obdaništa. Takva praksa odavno je poznata u razvijenom svijetu, a da li će ponovo zaživjeti i kod nas, to ne znamo. Sagovornici Dnevnika kažu da je neophodna adekvatna infrastruktura i zakonska regulativa. Naše radnice, majke, nema gdje da svoju djecu ostave, nema ko da ih pazi. Mislim da one pod vrlo teškim uslovima i rade i normalno da je zbog toga možda izdržava se da naša proizvodnja nije baš onako kako treba. I na kvalitet i na produktivnost rada se to održava. Izazovi hiljade žena riješeni su ubrzo nakon spajanja tadašnjeg pamučnog kombinata i trikotaže 1978. u Titex. U krugu fabrike otvoren je vrtić za djecu zaposlenih, što je bio pun pogodak. Priča za našu televiziju nekadašnji predsjednik sindikata fabrike Vidak Đuranović. Pored onog normalnog i minimalnog, da je imao sobe za spavanje, kuhinju, imao je, a on se nalazi ovdje iza ovog objekta, i da veliki park sa onim kompletnim sadržajem što je bilo potrebno djeci. Ovo je danas ostalo od njega, ali i sjećanje Đuranovića da je djeci pružao sve što je bilo potrebno, od bogatog sadržaja do posebne brige i njege. Što je još važnije, procenat bolovanja je opao. To je bilo ogromno rasterećenje ne samo za roditelje, nego za jedan kompletan sistem, jer samo zadovoljan radnik mogao je da pravi doprinos. Da je takva praksa i danas poželjna, smatraju naše sugrađanke. Za vrijeme pauze roditelji mogu obići dijete. Pa to je bilo savršeno, ne misli tako reći. Znajući da su im djeca u blizini, sigurnost zaposlenih raste, potom i produktivnost, ističe psihološkinja Jasmina Đukić-Pavićević, prema nekim istraživanjima i do 20%. Kada vi imate organizaciju, instituciju, korporaciju, menadžment koji brine o vama i o vašoj porodici, na taj način se povećava lojalnost kod zaposlenog prema menadžmentu, prema firmi. Jel? I povećavanjem lojalnosti povećava se sama motivacija za rad. Takvom praksom kompanija postaje prepoznata kao poželjan poslodavac. No, neophodna je adekvatna zakonska regulativa te učešće relevantnih institucija, kažu u Uniji poslodavaca. Potreban je dakle zakonodavni okvir koji tu oblast precizno reguliše, uključujući i ona pitanja koje se odnose na primjer radi podsticaja od strane opština, tj. jedinica lokalnih samouprava, zajednička ulaganja, subvencije za privredne subjekte i sl. Neizostavno je i da kompanija dobije licencu resornog ministarstva i nacionalni program rada. Zavod za školstvo daje dozvolu i stručnu preporuku Nacionalnom savjetu za obrazovanje da li je program, samom programu rada predškolske te ustanove, privatne pri kompanijama, a Ministarstvo prosvjete sve ostale standarde treba se zadovoljiti, da uslovi, prostorije, nastavna sredstva, stručni kadar. Ako je i neka kompanija u našoj zemlji planirala aktivnosti za realizaciju ove ili slične ideje, epidemija ih je zasigurno poremetila. Sigurno je i to da pozitivna reakcija neće izostati ukoliko ovakva praksa u Crnoj Gori ponovo zaživi.